Ustanova u kojoj su utočište pronašli napušteni, ostavljeni i zaboravljeni žrtve nasilja, najosjetljivija populacija, obeležila je svoju četvrtu godišnjicu postojanja i rada. Socijalna zaštita je jedan od važnijih segmenata našeg društva, istakla je direktorka centra prilikom otvaranja svečanosti koje su, pored rukovodstva grada, prisustovale i brojne zvanice. Iako su vremena teška, a u budžetu sve manje para, ne napuštaju nas vera i nada da će se socijalnoj zaštiti u narednom periodu posvetiti još veća pažnja. Uostalom, kako rekao smo, iz bezizlaza postoji izlaz. Zato naša želja da već do godine naši korisnici borave u zgradi koja će postati energetski efikasnija, koja će imati lift kako bi treći sprat ovog zdanja bio dostupan korisnicima, nije samo pusta želja. Svečanost je upriličena prigodnim programom. Štićenici centra izveli su predstavu Snežana i sedam patuljaka. U programu su učestvovali učenici muzičke škole Stevan Mokranjac, a svoju folklornu tačku izveli su članovi udruženja penzionera.